Dragi prijatelji, danas ću govoriti o najsloženijem kilogramu univerzumu, to jest naše mozgu. To je jedini organ koji može posmatrati sam sebe. Veoma su bitne mentalne aktivnosti koje mogu povećati našu inteligenciju i oštroumnost. Mišljenje je tako moćan proces, koji može raspršiti milione hemijskih kesica ispunjenih milionima hemijskih substanciji na odgovarajuće adrese u mozgu i tako dubinski mijeti naša raspoloženja, osjećanja i djelovanja. Kako to u stvarnosti izgleda? Ovo je mozak koji je izgrađen od sulkusa i girusa, a u stvari najvažniji elementi jesu sinapse, odnosno komunikacije među nernim ćelijama. Vidite penos akcijskih potencijala, odnosno informacija od jedne do druge tačke. Na osnovu razlike u potencijalima i na osnovu bioloških struja vrši se odvijanje tog složenog procesa mišljenja i prenose informacije iz poljne sredine u do odgovarajući sekundarni centar. Ovdje vidite kako se hemijski medijatori na kraju nerne ćelije oslobađaju sinaptičku pukotinu, a zatim ti isti hemijski medijatori prenose informaciju na sljedeću nernu ćeliju. Ovdje nema fizičkog kontakta među nernim ćelijama, ali postoje hemijski medijatori koji prenose. Na osnovu ovih bioloških struja i na osnovu hemijskih medijatora vrši se prenos informacija u našem mozgu. U mozgu postoji oko 100 milijardi ćelija, a 100 triliona međusobnih spojeva. Vrlo je jasno da su mnogo važniji ti spojevi koji postoje među nervnim ćelijama. Ako prestanemo da koristimo moždane ćelije, one će izumrijeti. Jasan je princip: iskoristi ili izgubi. Kora velikog mozga gubi 50.000 neurona svaki dan, ali zahvaljujući velikom broju to se ne primjećuje u našem procesu mišljenja. Ali je veoma bitno da zapamtimo ovaj princip, iskoristi ili izgubi. Ako ne koristimo ove moždane ćelije i sinapse među njima, mi ćemo izgubiti tu mogućnost. Specifične misli produkuju specifične aktivnosti. Znači, postoji u mozgu oštro preusmjeravanje krvi prema mjestima koje su u tom trenutku odgovorne za stvaranje namjera i donošenje odluka. Možemo različitim metodama vizualizacije da utvrdimo da tamo gdje se odvija proces u mozgu da tu postoji preusmjeravanje krvi. Um ima mogućnost da jednostavnim namjerenjem ciljeno aktivira određenu zonu mozga. A poznata je izreka najmudrijeg čovjeka na zemlji koji je živio Solomuna, čovjek je ono što su misli srca njegovu. Ono gdje se preusmjeravaju naše misli, to smo mi i to je definitivno zakon ljudske prirode. Dr. William Sedler je rekao da je volja zbir svih pozitivnih mentalnih aktivnosti, sumacija psihičkih izbora i odluka. Volja je u stvari duh čoveka. Zavisi kako će se čovjek ponašati od njegove volje. Znači, ovo su nervne ćelije, a ovo su aksoni ili nastavci i odgovarajuće sinapse koje postoje između nernih Ćelija. Volja je vrhovna sila koja upravlja čovekovim prirodom i koja sve druge sposobnosti pokoravaju. Volja nije ukus ili sklonost, već sila koja odlučuje u ljudskim sinovima. Stimulacija možda nekore može da evocira uspomene kao da ih pacijent sada doživljava. Studije su pokazale da sve ono što smo obratili pažnju, to trajno ostaje zapamćeno u našem mozgu. Jedno pitanje koju crp, cipelu prvo obuvate? Rijetko će se ko sjetiti. Ili pitajte daktilografinju gdje se nalaze slova M i N, koji ima naviknute prste. Ona se to neće moći sjetiti na, negdje na ulici, ali kada dođe ispred ta stature, ona će vrlo dobro da kuca sa svih deset prstiju. To su navike. Navike mogu da uštede mnogo vremena i energije one su stvorene mnogobrojnim ponavljanjima. Automatizam u sportu, dobre karakteristike u tenisu, odgovarajućih sportista ili u futbalu, zavise od tog automatizma, koliko smo puta ponovili neki pokret. I tu igraju navike značajno ulogu. Ovdje vidimo još jedan puta sinapse i mjesta. A postoji između ovih nernih ćelija i postoje dugmići koji su zaduženi za brzo prenošenje signala, iako su navike stvorene hiljadama puta, ti signali iz jedne nene ćelije u drugu prolazi mnogo, mnogo brši. Zato je veoma bitno da imamo pozitivne navike. Na taj način ubrzavamo naše procese u mozgu. I još jedan puta signali koji prolaze kroz naše nerne ćelije i kroz sinapse One će nam omogućiti da mnoge radnje obavljamo automatski. To će biti brzi uhodani procesi. I kada govorimo o ovim elementima i u i o dugmićima koji se nalaze na završecima naših nernih ćelija. Veoma je bitno da pozitivne stvari u našem životu ponavljamo što više puta, jer se tu stvaraju dugmići koji ubrzavaju te procese, bilo da se radi o sportu, bilo da se radi o moralnim odlukama ili u bilo čemu što radimo u svakodnevnom životu. Zato je jako bitno da pozitivne navike njegujemo, a negativne navike pokušamo da zatvorimo taj začarani krug. Znači, vidjeli smo sinapsu sa dugmićima koji su veoma bitni za ubrzanje naših svakodnevnih procesa, a posebno je značajna izreka koja kaže Repeticio est mater studiorum ponavljanje majka znanja upravo zbog tog te mogućnosti da se signali brže prenosi. Naučnici su otkrili da svaka misa ili akcija koja se često ponavlja izgrađuje ove sićušne dugmiće na kraju manernog vlakna pa prenošenje iste misli i akcije postaje sve lakše u budućnosti. Znači, One akcije, one misli koje se često ponavljaju izgrađuju ove dugmiće i na taj način se prenošenje iste misli ubrzava, postaje sve lakše u budućnosti. Naše ustanovljene navike predstavljaju putanje u našem nenom sistemu. Često ponavlja iste misli, osjećanje ili akcije učvršće ovu stazu baš kao što koraci utabavaju stazu u snijegu. Mi znamo kada padne snijeg, da postoje neke staze i mi ćemo uvijek izabrati da idemo tom stazom, ugaženom stazom nego po snijegu koji nije ugažen, zato što su to lakše putanje. Tako i ovdje. Ponavljanje misli i osjećaj reakcije učvršćuju ove staze i korac, kao što korac utabavaju stazu u snijegu. Kada negdje putujete, da li ćete izabrati da putujete makadamskim ili autoputem? To je izlišno pitanje. Ali upravo se to događa u našem mozgu. Akcije misli informacije će izabrati onu putanju koja je utabana. Onu stazu utabanu, stazu autoput našeg mozga. I zato je bitno da njegujemo pozitivne navike. Svakom narednom stimulacijom nernog i otvorenog mozga, niskovoltažnim strujama, odgovor nernog tkiva postaje sve brži. Kao rezultat stimulacije nastale su fizičke promjene u nernom tkivu. Znači, te utabane staze postaju dugmići u našem mozgu. I zato je veoma bitno kakve misli njegujemo, kojim aktivnostima se bavimo, čime zaokupljamo naše misli. Ono što dijete gleda i sluša ostavlja duboke tragove u nježnom dječjemu umu, koje nikakve kasnije životne okolnosti ne mogu potpunosti izbrisati. Da li smo svjesni koliko je bitno ono što djeca gledaju, slušaju i čime se bave? Kasnije okolnosti to ne mogu da izbrišu. Ponavljanje određenih dijela staz, stvara navike. One se mogu modifikovati ozbiljnim vježbanjem u nastavku života, ali rijetko se mogu u potpunosti promijeniti. Što je veoma bitno za vaspitanje. Ovi dugmići na sinapsama bi mogli eventualno da nestanu ako se godinano ne bi koristili. Navike stvaraju trajne puteve u mozgu. Navike se mogu savladati stvaranjem drugih navika koji su snažnije od onih koji smo željeli da se oslobodimo. Možemo izgraditi nove pute u mozgu. Svjesnim biranjem da drugačije nego smo navikli odgovorimo na neku situaciju. Moramo donijeti ovu odluku mno, veliki broj puta kako bismo izgradili više dugmića na novom putu. U tom slučaju ne, impuls će radije izabrati novi put umjesto stari. Vidite kako su to tegobne akcije kada moramo da mijenjamo te pute u mozgu, kada jednu negativnu naviku želimo da izbrišemo na osnovu nove pozitivne navike jer sve je zabilježeno u ovim nernim ćelijima i završecima nernih ćelija kao dugmić. I tu signal gdje su utabani putevi, on mnogo brže prolazi. I zato je veoma bitno šta gledamo. Procenjuje se da mladi ljudi do svoje 20. godine pregledaju preko milion reklama. Djeca uče preko reklama da su ona najvažnije ličnosti u cijelom svemiru, da Nagone ne treba zanemariti da bol ne smije biti tolerisan i da je lijek za bilo koju vrstu bola novi artikl. I mi stvaramo od mladosti naše te sinapse koje čine mediji. Mediji provociraju u nama da ne trebamo ništa zanemariti naše nagone, da moramo biti toler tolerantni prema svim porovima našeg tijela. Da Razum ne kontroliše emocije, nego da emocije kontrolišu razum. Uz pomoć reklamnih poruka mi odgajamo djecu kao samoljubive, impulsivne i zavisne. Televizija djeluje suprotno navođenje na odlaganje zadovoljstva. A pokazalo se na ovom eksperimentu od četiri godine da odgađanje zadovoljstva je najvažnije za uspjeh djece u životu. Kada su djeca dobila manč malo i ona djeca koja su se mogla suzdržati pola sata, a kada nije bilo prisustu vaspitača, ta djeca su postizali rezultate u svom životu. I na intelektualnom planu i postizali su rezultate u školi, u, na fakultetima i u poslu i biznisu. Odlaganje zadovojstva, a televizija djeluje suprotno od navođenja odlaganja zadovojstva. Odmah sad, razvijena emocionalna inteligencija odnosi se na nečiju sposobnost za međuske odnose, za osjetljivost prema sebi i drugima i umješnost u društvenosti i emotivnosti. Emocionalna inteligencija je mnogo važnija od inteligencije, pamćenje, verbalne inteligencije, koja je bitna za pamćenje različitih informacija. Emocionalna inteligencija nam daje mogućnost socijalnog kontakta. Reklame postiču razvoj samopovlađivanja i traženja prava na momentalno ispunjenje želja. Mediji oblikuju djecu i mlade kao potrošače prije nego su, su imali šansu da razviju svoje duše. Gušenje i podsvjesno ispiranje mozga od strane televizije i potrošačkog trenda i zabave teže je prepoznati nego tiransku kontrolu diktatora kao što su Stalin ili Hussein. Opasne aktivnosti su medija podsvjesno ispiranje mozga, razvoj samopovlađivanja, to su opasne reakcije organizma na medije koje nas svakodnevno filuju različitim reklamom. Ovu priču je ispričao otac devetogodišnjeg sina i rekao mu, Charlie, vrijeme je da ja i ti porazgovaramo o seksu, a djetlo je klinulo glavom i kad su ostali sami, rekao otac, šta te tata interesuje? Djeca uče sve, seksualno vaspitanje preko televizije već uzelo svoga maha. I to može imati katastrofalne posljedice. Šta marketinčka industrija čini? Ona svojim bezbrojnim rekama i katalozima želi da u vama izazove nezadovoljstvo vašom kućom, vašim kolima, vašom telesnom građom, vašom odićom. Da u vama stimuliše želju da imate još više bilo čega. Ona vas inspiriše da žudite. Obeća vam sreću, mir i zadovoljstvo, ali samo ako odmah izađete u susred svojim potrebama. Tako su koncipirane sve reklame. To su zemajske propovjedi, postizaj za traguanje, da tragamo za ispunjenje kroz potrošnju materijalnih dobara i ovozemajskih usluga. Svim vašim potrebama može se udovoljiti bar za izvjesno vrijeme. Gladni ste, naručite picu, dosadno vam, iznajmite video, osjećate požudu, iznajmite ono što vam treba. Tako funkcioniše današnji svijet. I za izvijesno vrijeme ove stvari čine da se osjećamo živim i zadovoljnim, ali uskoro je potrebna nova količina. Toma Akvinski bi rekao da takvi ljudi pate od lutanja nemirnog duha. Ovo je klasična zavisnost. Potrebna nam je nova količina i veća količina. Osnovne karakteriste zavisnosti je tolerancija, odnosno potreba za većim količinama stimulansa. U ovom slučaju različiti predmeta koje reklame nudej. Fizička i psihička zavisnost i tolerancija. Kada izaberemo alternativni put, mi biramo da budemo ljubazni umjesto grubi, da pohvalimo umjesto da kritikujemo, da pomognemo umjesto da povrijedimo. Mi možemo izabrati drugi put. Povlačenje ručne u trenutku vrši substanca poput gamma-aminobuterne kiseline kad se odupremo iskušenju. Mi se možemo odupriti iskušenju i reklam. I da povučemo košnicu i da kažemo razum upravlja, emocije ne smiju da vode glavnu rič, ali to je veoma teško. Treba se izboriti protiv zavisnosti. Suprostavljanje poruke često bombarduju neuron. Uradi to nemoj. Šta da uradi neuron? Pa neuron će uraditi ono gdje su uvježbani putevi, gdje imamo dugmiće, gdje se stvorile navike. I zato je potrebno da presječemo krug zavisnosti i da formiramo bolje navike u odnosu na prošle i stare. Terapeutski princip je da ohrabrimo pojedinca da ojača svoju volju, a nikako da je oslabi. Ovo su recepti za jačanje volje. Vježbajte se u odlučivanju i držite se svojih odluka. Često je bolje načiniti grešku nego li oklevati u neodlučnosti. Zapisivanje odluke pomaže osobi da čvrsto drži odluku koja je donijela. Završite prethodni posao prije nego započnete novi. Nemojte skakati sa jedne stvari na drugu vrteći se sve vrijeme u krug. Dopustite sebi grešku. To je sasvim normalno. Ustanite iz kreveta u ono vrijeme kad se to odlučili i zacetali. Odlučite to uveče i ostanite pri tome ujutru. Volja se jača vježbanjem samo odricanja i samokontrole. Vježbajte odbacivanje popustljivosti prema sebi. Ukoliko vam ovi, ove aktivnosti ne idu po vašoj želji. Tražite natpravnu intervenciju za jačanje volje. Praktikujte zdrav način života sa dobrom iskranom vježbanjem i odmorom. Iskrana je veoma bitna. Biljna iskrana. Svako 5 sati, da ne uzimate grickalice lice između, da pijete dosta tečnosti, 2 litre dnevno, da kombinujete žicarice i mahunarki, Da jedete zdravo voće i povrće umjesto grickalica i bijelog šećera koji se nalaze u slatkišima. Naučite da planski radite stvari u životu, a ne impulsivno ili kampanjski. Danas većina studenta i srednjoškolaca i osnovaca uči kampanjski, što dovodi do stresa i na gomilavanje adrenalina. A ono što je najvažnije, da bi uspjeli, izaberite cilj koji privlači, pokreće vašu energiju i daje vam mogućnost da se u potpunosti iskažete. Znači cilj, privlačan cilj koji može pokrenuti energiju, daje na mogućnost da se potpuno iskažete. Izaberite ciljeve koji će vas primorati da prevaziđete sebe, koji će mobilisati vašu energiju, stimulisati vaše sposobnosti, raz, razviti vašu volju i povećati vaš uspjeh. Ali ono što je najvažnije, ne zaboravite da je najveći cilj služiti ljudima, a ne težiti da ljudi služe vama. Danas imamo sistem vrijednosti koji je naopako postavljen. Glavna je težnja da ljudi služe nama, da imamo dovoljno materijalnih ili nekih drugih bogatstava, da okrenemo tako stvari da svi služe nama. Ali ne, to nije božanski princip. Božanski princip je da mi služimo ljudima, a ne da ljudi služe nama. I zato je veoma bitno da promjenimo način mišljenja, da se povežemo sa nadprirodnom silom, jer naš mozak je u isto vrijeme i odašljač i repetitor, ali i prijemnik. Prijednik onih informacija koje Tvorac želi da nam saopšti. A saopšta nam kroz naše prijatelje, ali također i najvažnije kroz sve te spise. Jer tu nalazimo informacije, principe ljudskog života, zakon ljudske prirode. Mi ne možemo voziti automobil po našem nahođenju. Imamo pusto za upotrebu, koje je gorivo, koje je ulje da koristimo. Tako i mi. Mi smo složena ljudska mašina i možemo funkcionisati samo po upustima koji nam je dao tvorac, stvoritelj. A to je zapisano u svetim spisima gdje je tačno navedeno koja je svrha ljudskog života. Da činimo drugima ono što bi željeli da oni čine nama. To je osnovna suština, da budemo empatični, da vidimo potrebe drugih i da im priskačemo u pomoći. To je recept za jačanje volje. Da, najveći je cilj služiti ljudima, a ne da ljudi služe nama. Za ostale sve informacije možete da pogledate naš sajt koji se nalazi u opisu ovog videa. A također imate i odgovarajuća duhovna predavanja koja se nalaze, zdravstvena predavanja koja se nalaze u okviru ovog YouTube kanala. Znači, posjetite naš sajt zdravljaisreća.com Za večeras hvala vam na pažnji. Za savršeno jačanje vašeg imuniteta i detoksikaciju cijelog organizma izaberite Vita Elixir. Vita Elixir je najbolji biljni proizvod na bazi mladog ječma, koprive i borovnice. Korištenjem Vita Elixira osnažit ćete vaš imunni i kardiovaskularni sistem. Regulisat ćete metabolizam i šećer u krvi. Bubrezi i jetar će vršiti bolje detoksikaciju organizma a vaš probavni sistem će se vratiti u normalnu funkciju. Vita Elixir omogućava ishranu svake vaše ćelije, a to je jedino i pravo rješenje za sprečavanje i liječenje svih bolesti. Kontaktirajte internet trgovinu putem telefona Vibra plus 387 65 681 366. Više informacije na web sajtu www.zdravljeisreca.com i Facebook stranici. Naši biljni proizvodi su dostupni u Srbiji, Bosni i Hercegovini, Hrvatskoj i ostalim evropskim zemljama.